Prošle godine smo imali odluku vlade koja je zapravo u cijelu priču inicirala, a od 6. mjeseca ove godine svim građanima Republike Hrvatske sustav e-građani je dostupan za slobodno i besplatno korištenje. Što to znači? Znači da smo mi pokrenuli sustav koji bi na neki način trebalo revolucionarizirati način komunikacije građana sa javnom upravom. Prvenstveno se to radi o načinu kako su građani do sada pristupali elektroničkim uslugama ili onome što su institucije na svojim internetskim stranicama predstavljali da se zove elektroničkom uslugom. Prije svega tu je bila jedna jako značajna situacija da ukoliko je građanin želio koristiti neku elektroničku uslugu, uvijek se morao registrirati kod one institucije koja pruža tu uslugu. Dakle, ukoliko je želio koristiti 5 usluga, mora se više manje registrirati 5 puta, za 10 usluga 10 puta i slično ste morali raditi samo onaj popis svih vaših vjerodajnica, to jest korisničkih imena i lozinke koji koristite za pristup tim različitim uslugama. Mi smo tu praksu htjeli dokinut, koristili smo iskustva, to nije zgorega spomenut, od kolega iz Estonije i Austrije, nešto smo vidjeli od kolega iz Velike Britanije. Do pokretanja projekta smo već imali preko 600.000 registriranih korisnika za različite elektroničke usluge u javnoj upravi, plus u privatnom sektoru, u bankarskom sektoru imamo oko 1 milijun korisnika koji su registrirani za sustave internetskog bankarstva. Dakle, smatrali smo da je to određen broj ljudi koji je poprilično značajan u odnosu na populaciju Hrvatske, kojima bismo mogli predstaviti ovaj sustav, da izbjegnemo one zamke koje su imale druge zemlje, predstavljajući u potpunosti sustav okrenut građanima i pokušali su dobiti sve ciljane skupine i samim time zapravo nisu uspjeli dobiti dovoljno kvalitetan sustav koji bi građani koristili. Ono što je ovdje također značajno, sustav smo napravili mi, dakle u ministarstvu, mi smo pokrenuli projekt, mi smo osigurali financiranje, međutim sustav je prvenstveno reguliran odlukom vlade, nakon toga je došao Zakon o državnoj informacijskoj infrastrukturi i sustav je zapravo moguće dati na raspolaganje bilo koje jedinici lokalne samouprave da se kroz ovu platformu povežu i da povežu svoje elektroničke usluge. Tako da je u pozadini ovoga svega pokrenut projekt koji zapravo dobiva svoju još važniju dimenziju kroz taj novi zakon u kojem se povezuju svi temeljni registri i gdje ukoliko želite prikupiti neke podatke o građanima onda morate znati koja institucija ima primarno unešen taj podatak i taj podatak ste obvezni koristiti kao javna institucija. I ovaj sustav smo gradili iz perspektive krajnjeg korisnika. Dakle, nismo primarno razgovarali s institucijama da vidimo što mogu ponuditi građanima, nego smo na temelju prethodnih iskustava iz prijašnjih projekata zapravo vidjeli da nije bitno onako što javna institucija ili ono što javna institucija želi ponuditi građanima, nego je zapravo bitno životne situacije u kojima se građani nalaze i situacije koje oni žele riješiti.